Privode se kraju radovi na rekonstrukciji Mlinske ulice u dužini od 730 metara. Do sada su završeni radovi na ojačanju kompletne kolovozne konstrukcije širine 6 metara sa završnim slojem asfalta u debljini od 5 cm, a završava se i izrada trotorskih površina sa novom konstrukcijom i završnim asfaltnim slojevima debljine 9 cm, kazao gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović prilikom današnjeg obilaska radova. Radovi izvodi grupa ponuđača Trace, PZP i Alba iz Vranja. Investicija se izvodi preko grada Leskovca, odnosno Direkcije za urbanizam i izgradnju. Investicija je iznosi 27 miliona dinara. Podsjećam vas da smo pre ovih radova u vrednosti od 27 miliona dinara kompletno zamenili vodovodnu i kanalizacijonu mrežu u dužini od 1100 metara i za šta je izdvojeno još 17,5 miliona dinara. Reč je o zaista jednoj velikoj investiciji. Ona je neophodna s obzirom da se radi o jednoj prometnoj saobraćajnici koja je bila u jako lošem stanju. U narednom periodu biće rekonstruisani deo ulice Ilije Strele prema ulici Kralja Petra, gde je planirano i proširenje saobraćajnice. Što se tiče planova programa direkcije, ovo je predposlednji naš projekat kod periodičnog održavanja. Nama do kraja godine ostaje da uradimo rekonstrukcije ulice Žikice Španca, dakle od bulevara Nikole Pašiće do pružnog prelaza, čime završavamo ovogodišnji program periodičnog održavanja. Osim radova na samom kolovozu i trotoarima u Mlinskoj ulici, postavljeno i novo ulično osvetljenje i ceo prostor biće oplemenjen i zelenilom, pa će ova ulica dobiti potpuno novi i znatno lepši izgled. Pripremni radovi na ozelenjavanju su završeni i sledi sadnja dekorativnog šiblja. Radovi na izgradnji nove savremene kombinovano zelene robne pijace sa pratećim komercijalnim i servisnim sadržajima privodi se kraju. Uređenje ovog prostora otpočelo je premeštanjem objekta mlečne hale sa nekadašnje zelene pijace u centralni deo novog kompleksa. Za razliku od ranijih perioda, objekti ovakve vrste gradili su se decenijama. Međutim, mi imamo nameru da ovaj posao koji smo započeli završimo u kratkom vremenskom periodu, rekao je gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović, koji je obišao novu pijacu. Ovo je prva faza i kao što vidite, skoro je sve završeno osim parternog uređenja objekata. Očekujemo da početkom septembra na licitaciji, a objavljen je oglas, to će moje kolege bolje i preciznije da kažu u Večernjim novostima koji izlaze na teritoriji čitave Srbije, da ove objekte prodajemo. Početna cena se određuje prema poznatim parametrima i onda oni ko imaju novca, zavisno od njihove ponude, ti postaju vlasnici ovih lokala. Znači, mi ne prodajemo niti pravimo dogovore interne, niti to ide u ovom vremenskom periodu. Biće zvanično pred vama, pred prisustvu svih faktora koji prate precizan, pravno, zakonski orijentisan prostor i vreme licitacije. U toku idućeg meseca očekujemo da ovde bude preseljena zelena pijaca koja će biti opremljena i novim tezgama, rekao je gradonačelnik i najavio da će na idućoj sednici gradskog veća biti odobreno 1 milion dinara za kupovinu novih tezgi. Na ovoj pijaci biće ukupno 110 tezgi. Direktor javnog preduzeća pijaca Zoran Milošević rekao je ovom prilikom da će u idućoj godini, kada je reč o sistemu naplate tezgi, biti ukinut pun zakup i krenuće sa naplatom dnevne trošarine. Koristim priliku da se pre svega obavestim naše zakupce. Sam razmeštaj tezgi biće po istom principu kao što se prodaju lokali. Znači, svi zainteresovani zakupci moći će jedino na licitaciji, koja će biti javna, transparentna do kraja. I ja se nadam da tu i neke ozbiljna sredstva priberemo. A što se tiče cenovnika, mi već 6 godina ne menjamo cene. Najvjerojatnije nećemo imati zahtev prema lokalnoj samoupravi ni ove godine, to je naredne godine. Ali sam ja došao do zaključka da ukinem pun zakup, što znači neće biti ta mesečna panaža, nego će ići na dnevnu trošarinu. Time bi normalno da povećat ćemo prihode i ja evo koristim priliku da upoznam sve naše zainteresovane. Direktor stambene agencije Dragan Nikolić kazao je da će na novom pijačnom kompleksu biti ukupno 20 lokala.
Što se tiče samog broja lokala, znači nalazimo se na objektu koji je to objekat 3 polukružni i objekat 4. Ukupno ima 20 lokala, od toga kvadratura polukružnih objekata, to su spratni lokali, prizemni i sprat, ukupne površine od oko 100 kvadrata. A što se tiče ovih 12 lokala koji su prizemni, oni i su 24 kvadrata i svi radovi što se tiče spoljašnji i unutrašnji su skoro završeni. Ostale su samo one finese da se to završi i da se to privede nameni, a ostalo je posle toga parterno uređenje, ispitivanje vodovodne i kanalizacione mreže i nakon toga možemo da uđemo u taj postupak i proceduru oko prodaje tih lokala. Izgradnja nove pijace sa lokalima i mlečnom halom kao i sa uređenjem površina oko ovog prostora investicija vredna 130 miliona dinara. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu hapsili su SS rođenu 1981. godine iz Niša zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo nasilje u porodici. SS se tereti da je 19. avgusta ove godine u popodnevnim časovima putem telefona i slanjem SMS poruka pretio svojoj nevenčanoj supruzi da će ubiti nju i sve ukućene. Sudija za prethodni postupak je po predlogu zamenika osnovnog javnog tužioca osumnjičenom odredio pritvor do 30 dana. Odbor za obeležavanje praznika jubileja i dodelu priznanja Skupštine grada Leskovcu uputio je poziv za predlaganje kandidata za dodelu oktobarske nagrade medalje. Oktobarska nagrada medalja kao posebno društveno priznanje dodeljuje se preduzećima, institucijama, ustanovama, mesnim zajednicama i pojedincima svake godine povodom praznika grada 11. oktobra dana oslobođenja Leskovca za životno delo, pojedinačna i zajednička dostignuća u oblastima privrede i društvenih delatnosti. Pravo predlaganja kandidata imaju preduzeće, institucije, ustanove, mesne zajednice i udruženja građana. Predlozi moraju biti obrazloženi i da sadrže dovoljno elemenata za ocenu dostignuća ili ostvarenja kandidata predloženih za priznanja i nagrade. Predlozi se dostavljaju Odboru za obeležavanje praznika jubileja i dodelu priznanja Skupštine grada Leskovca, ulica Pana Đukića 9-11, najkasnije do 20. septembra 2016. godine. 13 ekipa juče se u Sjerinskoj banji nadmetalo u pripremanju riblje čorbe. Ovu šestu po redu turističku manifestaciju organizovala je turistička organizacija Medveđe u saradnji sa ribolovačkim društvom, specijalnom bolnicom za rehabilitaciju Gejzer i lokalnom samoupravom, a među domaćim kulinarima našli su se i gosti iz Stare Pazove i Novog Sada. Kako je naglasio Ljubiša Ristić, propozicije takmičenja odredio je predsjednik žirija i čuveni kulinar Milorad Stojković iz Beograda, a cilj je i ove godine bio promocija turističkih i prirodnih potencijala ove banjske lepotice. Prvo mesto u pripremi riblje čorbe osvojio je bračni par Slavica Ilija Kocaljević iz Kuzmina kod Sremske Mitrovice, koji ističu da je njihov motiv da dođu na jug Srbije druženje i upoznavanje novih prijatelja. Drugo mesto pripalo je mesari Aleksić iz Medveđe, dok je treća bila ekipa Justinijana iz Lebana. Pobednicima statuete i priznanje uručio predsednik opštine Medveđa Nebojša Arsić, koji je naglasio da će se tim ove rubne opštine na jugu Srbije truditi da kroz razne turističke i ekonomske programe promoviše prirodne lepote i privuče što više gostiju. Manifestaciji je prisustvovao veliki broj gostiju i izletnika, a svi oni imali su priliku da degustiraju riblju čorbu iz kotlića. Nacionalna služba za zapošljavanje obaveštava da će preko poštanske štedionice izvršiti isplatu redovne novčane naknade nezaposlenim licima za jul 2016. u utorak 23. avgusta. Nacionalna služba će nezaposlenim licima koja žive na i izvan teritorije Kosova i Metohije također preko poštanske štedionice isplatiti privremenu novčanu naknadu za jul 2016. godine u sredu 24. avgusta. Vreme sutra oblačno i sveže sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, duvaće umeren do pojačan severozapadni vetar, na udare povremeno jak uveču slabljenju. Minimalna temperatura kretiće se od 10 do 16, a maksimalna dnevna oko 18 stepeni. U sredu će biti oblačno i relativno sveže sa kišom ponegde i sa pljuskovima i grmljavinom. Krajem dana i tokom noći očekuje se razvedravanje. Maksimalna temperatura biće oko 20 stepeni.
Od četvrtka biće pretežno sunčano i toplije, samo se još tokom četvrtka na jugoistoku i istoku očekuje nešto više oblačnosti i samo ponegde i pojava slabe kiše. Maksimalna temperatura kreteće se uglavnom od 25 do 30 stepeni. Biometeorološka situacija je relativno nepovoljna za hronične bolesnike, a naročito za cerebrovaskularne i osobe sa disanim tegobama. Moguće meteoropatske reakcije su reumatski bolovi, neraspoloženje i poremećaj sna. Preporučuje se adekvatno odevanje u skladu s očekivanim dnevnim temperaturama i neophodna je povećana pažnja u saobraćaju.